Predsjednici Srbije, Turske, Aleksandar Vučić i Recep Tayyip Erdogan održali su danas sastanak u četiri oka u Beogradu, a ekonomija je jedan od ključnih aspekata posete turskog predsjednika. I danas smo u razgovoru u četiri oka, a i kasnije u prisustvu delegacija, govorili o svim važnim temama, geopolitičkim temama, ali i o problemima sa kojima se suočavaju pojedinačno Srbija i Turska, a ponegde i zajedno Srbija i Turska. Nemam posebno šta da krijem, naravno govorili smo i o odnosima koje naše zemlje imaju sa Evropskom unijom, nalazeći se na evropskom putu i kakav odnos Evropska unija ima prema našim zemljama. Govorili smo i ja sam mnogo toga saznao ili želeo da čujem stavove i mišljenje i mnogo toga naučim od predsjednika Erdogana i o nekim drugim inicijativama na globalnom nivou. I verujem da iz ovog razgovora koji smo imali će značajnu korist imati i Republika Srbija i njeni građani, jer svaki put se potrudim da nove stvari sagledam, saznam i na najbolji mogući način zajedno sa prijateljima iz vlade gospodina Vučevića primenim na delu. Ono što je za mene važno i što produbljuje poverenje između Turskije i Srbije jeste naš dogovor i želja i naređenje koje je izrekao i predsjednik Erdogan svojim ljudima i ono što sam ja zamolio naše ljude u vladi, a to je da uspostavimo mnogo bliže odnose i saradnju u okviru naših vojnih odbrambenih industrija i izabrali smo važne ljude kako iz vlade, tako i eksperte iz obeju zemalja koji treba da uspostave u najkraćem mogućem roku tim koji bi po tom pitanju temeljno, suštinski i strateški radio u narednom periodu. Vučić je na konferenciji za novinare sa Erdoganom istakao da Srbija ceni politiku turskog predsjednika jer je vodi u interesu građana Turske, a ne velikih sila. Dodao je da i Srbija vodi istu politiku što dodatno povezuje dve zemlje. Čuo sam, pažljivo saslušao predsjednika Erdogana koji se uvijek zalagao za dijalog i za mir na Balkanu, jasno i nedvosmisleno govorio o politici Republike Srbije, o poštovanju normi međunarodnog javnog prava, jasno govorio i o situaciji u Bosni i Hercegovini i podršci koju dajemo teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine, ali i integritetu Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine, da neko ne bi lažno tumačio politiku naše zemlje. I zahvalan sam Turskoj i predsjedniku Erdoganu na razumevanju, na tome što su hteli da nas čuju, saslušaju, i uveren sam da ćemo naše prijateljske odnose umeti da razvijemo i dalje. Mi visoko cenimo poziciju politike predsjednika Erdogana koji vodi jednu nezavisnu, suverenu zemlju u interesu građana i naroda Turskije, a ne u interesu nekih drugih sila. Mi smo mala zemlja, mnogo, mnogo puta manja od Turskije, ali se ipak trudimo da vodimo svoju politiku u interesu građana Srbije i tako ćemo nastaviti u budućnosti. To je još jedan od mostova između Ankare i Beograda. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan izjavio je danas u Beogradu da su dve zemlje u poziciji da zajedno idu napred i da rade na očuvanju mira, te da je potrebno da se razvije saradnja Srbije i Turske u domenu namenske industrije. Dragi prijatelju, kako ste tako dobro rekli, i da se nadovežem na ovo što ste vi izneli sada, želeo bih da dodam da kao Turska i kao Srbija smo u poziciji sada da zajedno ruku pod ruku idemo unapred, da radimo na zaštiti i očuvanju mira i moramo da razvijemo saradnju u domenu namenske industrije da bi mogli da štitimo mir na onaj način kako je potrebno. U tome smislu, tokom naših bilateralnih razgovora smo se dogovorili i dali nalog našim saradnicima
da počnu da rade na tome, uložit će se napori sa obe strane i sarađivaćemo u domenu namenske industrije i ta saradnja između Srbije i Turske će se desiti, nastaviti i niko ne bi ikada trebao da teme naše bliske saradnje dovodi u pitanje. Predstavnici vlada Srbije i Turske potpisali su danas 11 memoranduma i protokola, među kojima su sporazumi o saradnji u oblasti vanrednih situacija, energetike, kulture i medija. Ceremoniji potpisivanja prisustvovali su predsjednici Srbije i Turske Aleksandar Vučić i Recep Tayyip Erdogan.